Zdravo, sjedi tu. Dobrodošao u kviz. Pitam se. Počinje ekipa A, osnovna škola Ivan Krndelj. Da li ste glumac? Ne. Ekipa B. Da li ste pevač? Da. Ponovo ekipa B. Da li ste pevač Belog dugmeta? Ne. Da li pijate u nekoj grupi? Da. Ekipa A nastavlja. Da li ste poznati? Da. Ekipa A. Da li svirate u zabranjenog pušenja? Ne. Ekipa B. Da li ste žensko? Ne. Ekipa A. Da li ste iz Sarajeva? Da. Ekipa A. Da li vas slušaoci vole? Da. Ekipa A. Da li ste mladi? Da. Ekipa B. Ne, pardon, ekipa A, pardon. Da li ste bili na televiziji? Da. Koji je Boga? Pjevač. Mlad. To je fina. Bio na televiziji. Iz Sarajeva. Da li imate crnu kosu? Da. Koji je? Nije baš crna, ali ja tako. Ekipa A. Joj. Bodovi odlaze. Finale je blizu. Ja ne znam što ti. Žiri kaže da ukoliko brzo ne budete postavili pitanje, morat ćemo da krenemo na ekipu B. Ili ukoliko ne želite postaviti pitanje, možemo preći na ekipu. Da li u vašoj grupi svira Emir Kusturica? Ne. Ekipa B. To ste pitanje postavili. Da li pripadate grupi Plavi orkestar? Ne. Ekipa B. Ne svira u zabranjenom pušenju. Ekipa A, izvolite. Svira u Plavom orkestru. Ne svira u Plavom orkestru. Mlad. Sarajeva. Da li ste narodni pjevač? Ne. Ekipa B. Da li pevate u grupi? U grupi, da li pjevate? Da. Da. Pjeva u grupi. Da li pevate u grupi Merlin? Ne. Iz Sarajeva. Da li pjevate u grupi Hari Mata Hari? Da. Da li ste vi Hari Varašanović? Da!